Zalaskom sunca u četvrtak 23. aprila nastupa Mubarek mjesec Ramazan. Prvi dan ramazanskog posta bit će u petak 24. aprila. U skladu sa trenutnom situacijom, kako su naveli iz islamske zajednice, vjerski život tokom Ramazana bit će organizovan u okviru vanrednih mjera, koje važe u državi zbog proglašene pandemije koronavirusa. Na koji način će konkretno funkcionisati vjerski život u mjesecu Ramazanu, objasnio je glavni imam Međlisa islamske zajednice Srebrenik, Refik Efendija Hodžić. Euzu billahi minash shaitanir racim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina bi nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvala pripada gospodaru svjetova, salavat i selam neka je na posljednjeg Allahova poslanika i miljenika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe, neka je mir i spas na sve sljedbenike dini Islama do sudnjega dana. Poštovana braću i sestre u vjeri, pred nama je još jedan mubarek Ramazan, dragulj među Allahovim mjesecima. Večeras sa zalaskom sunca počinjemo koristiti njegove fadilete. Zahvalni smo dragom Bogu koji nas je počastio prilikom da ponovo osjetimo ljepotu ramazanskih darova, da se njime duhovno okrijepimo i imanski ojačamo. Dočekujemo ga sa radošću, ali i sa dozom tuge zbog stanja u kojem se nalazimo. Jer će ovo biti drugačiji Ramazan od ostalih, od onih na koje smo inače navikli. Naše džamije će biti još neko vrijeme bez svog najljepšeg ukrasa, naših vrijednih džematlija, koje ne gube nadu da ćemo bar dio Ramazana provesti u zajedničkom ibadetu, u druženjima, u iftarima, kakve smo navikli prethodnih godina. Iako bez najljepšeg ruha, ipak naše džamije će održati kontinuitet u obavljanju ibadeta po kojima je Ramazan prepoznatljiv, poput teravije, namaza, mukabela i drugih. Naš gospodar u svojoj časnoj knjizi nas poučava da stvari nisu uvijek onakve kakve izgledaju. Ne volite nešto, a ono može biti dobro za vas. Nešto volite, a ono ispadne loše po vas. Allah zna, a vi ne znate, kaže Allah Dželešanu u suri Al-Bekare. Poštovana braćo i sestre, Ramazan je idealna prilika da stanje u kojem se nalazimo promijenimo u svoju korist, da zavirimo u svoju nutrinu, a stanje u kojem se nalazimo prihvatimo kao svojevrsnu Allahovu blagodat prema nama, jer ćemo imati više prilike da se posvetimo sebi i upoznamo sebe. Imaćemo priliku da u vrijeme dopostimo, a kada su naša čula daleko osjetljivija i spremnija primiti mudrost i ljepotu Allahove poruke, uvidimo svoje slabosti, nedostatke, te ih potpravimo ili otklonimo. Svako naše djelo, braćo i sestre, traži svjesnost. Bez svjesnosti o sebi nema svjesnosti o dragom Bogu. Bez svjesnosti svojih slabosti nema načina da iste otklonimo, a svjesnosti nema bez razmišljanja i bez djelovanja. Zato su dolazeći mubarek dani prilika da u samoći izolacije u kojoj se nalazimo jedan dio vremena provedemo i u razmišljanju. Pored ostalih u tom posebnom ibadetu, u toj posebnoj vrsti ibadeta, baš kao što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom periodu, u ovom vremenu, povlačeći se u pećinu Hira, razmišljao o svom gospodaru i razmišljao o svemu stvorenom. Ramazanski dani su prilika da dodatno namazom
oživimo naše domove, da ih pretvorimo u naše mesdžide, da ih učenjem Kur'ana osvijetlimo i da naš najstariji i najvažniji džemat, našu porodicu, okupimo. Ovo je vrijeme koje živimo i vrijeme velikog iskušenja za sve nas i traži od nas posebnu osjetljivost spram drugoga, spram nevolje i teškoće naše braće i sestara. Ovogodišnji Ramazan je prilika da u tom smislu testiramo svoju ljudskost, svoju saosjećajnost, da pokažemo posebnu brigu za sve one koji su u nevolji i u stanju potrebe, dodato se motivišujući sa znanjem da Allah Dželešanhu višestruko nagrađuje u ovom Mubarek mjesecu. Naša nas vjera i naši Ramazani, braću i sestre, uče disciplini, uče nas odgovornosti, ali istovremeno i saboru i ustrajnosti i izdržljivosti. Vrijednostima koje neizostavno kraste istinskog vjernika, istinskog mu'mina. Pokažimo na djelu da smo ih usvojili kroz disciplinovano i ustrajno vršenje ramazanskih ibadeta, posta, namaza, druženja sa časnim Kur'anom, izvršenjem obaveze zekijata i sadekatul fitra i drugih materijalnih obaveza koje su neke od njih i dobrovoljne prirode, kako bi priskrbili Allahovo zadovoljstvo, ali i disciplinovanim i odgovornim slijeđenjem uputstava nadležnih državnih organa i predstavnika naše islamske zajednice koja se odnose na postupanje u aktualnoj situaciji, kako bi na taj način dali svoj puni doprinos u zaštiti svog i zdravlja naših najbližih i prevazilaženju stanja pandemije koje nas je zadesilo. Svi se nadamo, inšallah, da ćemo ovo stanje uz Allahu Dželešanhu pomoć uspješno prevazići i da ćemo dane Bajrama, ako Bog da, dočekati sa istinskom radošću i zadovoljstvom. Poštovana braćo i sestre, ja ću iskoristiti ovu priliku i prezentirati vam i konkretni način organiziranja vjerskog života na području našeg medžlisa u vrijeme ovog mjeseca Ramazana. Sve vjerske aktivnosti u toku mjeseca Ramazana će se organizirati u skladu sa uputstvima islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a koja se odnose u skladu sa odlukama državnih organa. Džuma namaz će se organizirati na način do sadašnje prakse, to jest u prisustvo imama i članova džematskih odbora, a džematlija će umjesto džume namaza klanjati podne namaz u svojim kućama. Dnevne namaze i teravih namaz imami će klanjati u džamijama, a džematlije će iste namaze klanjati u svojim kućama. Svi uposleni imami će u svojim džamijama učiti mukabelu bez prisustva džematlija. Na televiziji Jata i televiziji Tata Brada, našim lokalnim televizijama, bit će organiziran ramazanski program u kojem će učešće uzeti imami našeg mežlisa. Dio hafizske mukabele svakog dana će prenositi NTV Jata. U svim džematima bit će organizirana dežurstva od strane blagajnika ili članova džematskih odbora za prikupljanje zekijata i sadekatul fitra, članarine islamske zajednice i drugih dobrovoljnih priloga, a o terminima dežurstva informaciju će blagovremeno džematlijama proslijediti i dostaviti džematski imami. Blagajna medžlisa će raditi u terminu od 9 do 14 sati od ponedjeljka do petka. Ova uputstva su na snazi do njihove promjene od strane nadležnih organa islamske zajednice koji prate razvoj situacije vezane za vanredne okolnosti, te će u slučaju pozitivnih promjena prilagođavati organizaciju vjerskog života
u Ramazanu shodno nastaloj situaciji. Braćo i sestre, na kraju ovog mog obraćanja želim kazati, dovimo Allahu Dželešanuhu u to ime i molimo ga da nam olakša izvršenje naših ramazanskih ibadeta, da nas od grijeha očisti i da nas iskušenja koja ne možemo podnijeti sačuva. Uz želju da nam Allah Dželešanuhu ukabuli naše ibadete, naše dove, naša dobra djela svim muslimanima i muslimankama, čestitamo dolazeći mubarek ramazanski dan. Ramazan šerif mubarek olsun.